Zbog onečišćene vode svakih 15 sekundi u svijetu umre jedno dijete. 10-litarski višenamjenski uređaj koji u siromašnim afričkim kućanstvima organski pročišćava zagađenu vodu s pomoću sunca, na kojemu stoji između 2 i 6 sati, švedski je izum. Solvaten, kako se zove proizvod, na švedskom spaja riječi sunce i voda. If you start with an idea, it's not always an innovation. It's an innovation if it's used and impact of the use. So it takes time to start, but now we have more than 45,000 families using Solvaten. Programer Sjavaš Gorbani jedan je od suosnivača Tiktela, globalne platforme za internetsku trgovinu dostupnu svima. U pothvat je krenuo s dva dokazana dizajnera i još jednim kolegom inženjerom. Radili su u stanu današnjeg izvršnog direktora tvrtke vikendima ili na godišnjem odmoru. Za razvoj platforme izdvajali su polovinu plaće. 2012. odlučili su da je vrijeme za iskorak. Nobody knew about TikTok, so we asked a couple of friends and family if they would be interested in starting an online store. And amongst them was Carl, our CEO's mother. She started her porcelain business pretty much at the exact same time. Nakon 5 godina TikTok je izrastao u platformu sa 100.000 aktivnih internetskih trgovina. Konačni cilj – zagospodariti globalnim tržištem. U tom naumu tvrtki ide i više nego dobro, jer omogućava da svatko u samo 20 minuta besplatno pokrene vlastitu internetsku trgovinu. As you progress with your store and start making some revenue, you can buy extensions on top of your store. And those are small plugins or small extensions that comes with a small price. About $1 a month, $2 a month. TikTok ne zahtjeva plaćanje mjesečne članarine za uporabu platforme. U nju su investitori do sad uložili 32 milijuna dolara. Dokaz je švedske konkurentnosti i inovativnosti u globalnim okvirima. 45% švedskog BDP-a zasniva se naime na izvozu. Our greatest asset is our skilled workers, which has been working in big and small companies, which has been able to continue the path of more innovation in an open trade society, and which has been put to the fierce competition of the global competition. Područje Štokholma jedna je od najinovativnijih svjetskih regija s najvećim brojem startupova vrednijih od milijardu dolara po glavi stanovnika izvan Silicijske doline. Ideje je potekle u doslovno štokholmskoj kuhinji izrastaju tako u globalne trendove. A lot of Swedish companies start with the goal of going global and thinking really, really big. And I think that's beneficial for the ecosystem as a whole because it attracts a lot of international talent. We're growing a big talent pool here in Sweden. Ti se talenti međutim sudaraju s realnim problemom Štokholma. U najbrže rastućem europskom gradu na stan naime trenutačno čeka više od pola milijuna ljudi, u prosjeku gotovo 14 godina. Najam jednosobnog stana, ako ga tvrtka i pronađe, iznosi pak mjesečno oko 820 eura. Novopridošli talenti stoga često spavaju u uredima. Problem su i pooštrene procedure vezane uz zahtjev za azil, dobivanje prebivališta ili državljanstva. We have a very open policy to labor migration. We know that the new service and digital economy demands that you pick brains for a couple of months. And that's why you need both open system, efficient authority to deal with this application for the business and housing for the brains to come to Stockholm, Malmö, Göteborg and innovative hubs to actually develop products. U gradu s manje od milijun stanovnika djeluje oko 8000 startupova, zapošljavaju više od 50.000 ljudi. Problem je što država prihod od dionica tvrtke, kojima startupovi u svojim financijskim početcima privlače mlade talente, još oporezuje kao dobit s čak 67%. We as a small company, it's not so easy to have funded projects because you have to fight yourself. So I think that would also be good to be highlighted. More than 60% of all patents are from small companies, not from the university. U genskom kodu nacije koja broji samo 10 milijuna ljudi, negdje duboko ucrtana je inženjerska crta. Populacija je opsjednuta društvenim mrežama, osobito Facebookom. Imaju smisao za dizajn, kao i četvrtu najveću stopu korištenja interneta u svijetu, te drugi najbrži širokopojasni internet. Švedska, prije stotinu godina jedna od najsiromašnijih europskih nacija,
ne mora se bojati globalizacije, digitalizacije i automatizacije.